Dobro večer, gledate Načisto. Večeras odgovaramo na pitanje da li su poslednja hapšenja donedavnih čelnika crnogorskog bezbjednostnog sektora Milivoja Katnića i Zorana Lazovića i niza ljudi bliskih bivšoj vlasti dokaz revanšizma i teze da tužilaštvo radi po političkom nalogu novih vlastodržaca i vijesti, kako kažu u Demokratskoj partiji socijalista, ili je to znak da smo na dobrom putu da uspostavimo ambijent u kome nema nedodirljivih, a da su optužbe koje stižu na račun specijalnog tužilaštva posljedica golog straha da se obruč steže. U večerašnjoj emisiji govorit ćemo o tome zašto su DPS i njima bliski krugovi tek nakon hapšenja Katnića i Lazovića ušli u otvoreni rat sa specijalnim tužilaštvom i glavnim specijalnim tužilacom Vladimirom Novovićem, koga sad zovu Sky tužilac, ali i o tome koliko je štetno što nosioci javnih funkcija ne prezaju od pokušaja da ušićare bodove na tužilačkim aktivnostima. Govorit ćemo o ulozi medija u čitavoj ovoj priči, budući da je dio medija, kažem, na čelu sa vijestima, targetiran da je platforma za, citiram, revanšističke akcije. A pričat ćemo i o slučaju državni udar, budući da dio javnosti koji traži da se bivši glavni specijalni tužilac Milivoje Katnić, koji danima štrajkuje glađu, pusti iz pritvora kako bi se branio sa slobode, tvrdi da je namjera ove posljednje tužilačke akcije zapravo rušenje tog kontroverznog slučaja iz 2016. godine. Sa nama u studiju su Dražen Medojević, član sudskog savjeta i advokat u slučaju državni udar. Danas je bilo ročište, je li tako, gospodine Medojević? Nekako su se nasložile stvari. Pričat ćemo o tome, kažemo. Glavni odgovorni urednik Nezavisnog dnevnika Vijesti, moj kolega Mihajlo Jović. Dobro večer, Miško. Dobro došao. Bolje vas našao. Nikola Zirojević, poslanik SDA i član Odbora za bezbjednost i odbranu. Ujedno i inicijator, inicijator inicijative, da se zvuči glupo, da kontrolnog saslušanja. Inicijator kontrolnog saslušanja gospodina Bečića, je li tako? Tako. Zatim specijalnog tužioca Vladimira Novovića. I čije saslušanje ste još tražili? Nisam siguran koji je treći pravo da vam kažem. Aha, vi ste inicijator. Ja sam se fokusirao na gospodina Bečića i gospodina Novovića. To nije bilo fokus. Pričat ćemo o tom kontrolnom saslušanju, čija je tema zapravo sumnja u prioritete. Mislim da je gospodin Marković, da. Sumnja u prioritete tužilaštva. I sa nama je gospodin Velimir Kočević, profesor krivičnog prava na Pravnom fakultetu Univerziteta Crne Gore. Dobro večer i vama. Dobro večer. Da kažem na početku, naravno uvažavajući sve prisutne goste, da je ovakav sastav sagovornika ipak posljedica činjenice da nisu urodili plodom naši napori da u emisiju dovedemo neke od advokata ljudi u spornim predmetima. Dakle, advokat Nikola Martinović nije odgovarao na naše poruke, na naše pozive. Advokat Zorana Lazovića, Stefan Jovanović, je imao neodložne obaveze u Beogradu. Pokazao je spremnost da dođe, to moram da bude vrlo, vrlo otvoren, jednostavno iz objektivnih razloga nije tu. Mihajlo Volkov, advokat koji je podnio prijave protiv više ljudi iz bivše vlasti i te prijave se koriste kao argument da je tužilaštvo selektivno u svom postupanju, također je bio voljan da dođe, ali je također iz objektivnih razloga bio spriječen da bude tu. Tako, mi smo večeras tu i govorimo na ovu temu. Gospodin Rekočić, vi ste nekako došli kao kec na 10, budući ste baš tog dana, juče, kada sam vas zvao, na naslovnoj strani pobjede je bila vaša izjava u kojoj kažete da se ljudima osvetnički crtaju mete. Na početku, da bih vas nekako sve legitimisao, da bi učinio otvorenim vaš uvodni stav u ovu debatu, postavit ću vam pitanje koje očekuje vrlo kratak odgovor. Da li su posljednja dešavanja revanšizam ili plod legitimne tužilačke akcije? I znak da je stigla ruka pravde. Ja ću vrlo kratko, naravno, da bi prosto objasnio u kontekstu sam to rekao. Dakle, imajući sve u vidu, vrlo su opasne tendencije. Prvo,
da se direktno krši pretpostavka nevinosti. Drugo, pravo na privatnost. Treće, pravo na nepristrasno i nezavisno suđenje. Četvrto, pravo na objektivno utvrđivanje činjenica. I peto, pravo na pravični postupak. Rekao sam to isključivo u kontekstu dešavanja, ne da osporim. Daleko od toga. Akcije tužilaštva. Dakle, moramo da shvatimo. Tužilaštvo je državni organ koji goni učinioce krivičnih djela. Ne samo to, stara se o ustavnosti i zakonitosti. I bilo ko, dakle, samo ću reći stav, dakle, evropski pravni standard u ovoj oblasti. Niko nema pravo, molim vas, da, dakle, ne samo da vrši pritisak ili prijeti tužilaštvu, nego i da postiče rad, ono što je rekao Miško Marković, da hvali tužilaštvo i da se kiti njegovim rezultatima. Prijeti tužilaštvu. Ja vam tražim jednostavan odgovor na jednostavno pitanje. Da li vi poslednje tužilačke akcije vidite kao posljedicu revanšizma i otvorenog političkog naloga po kome postupa tužilaštvo, kako tvrde DPS i njima bliski krugovi, ili smatrate se radi o legitimnim tužilačkim akcijama zasnovanim na osnovanim sumnjama, kako to piše? Upravo smatram i želim da vjerujem da tužilaštvo samo radi svoj posao i da ono ne smije biti podložno bilo kakvom uticaju, inače onda ne bi bilo kredibilno i to ne bi bio državni organ koji goni učenje. Kojim sve pritiscima je izloženo tužilaštvo, o tome ćemo pričati to u nastavku emisije. Čujemo vas, vi očigledno imate sumnji u selektivnost, je li, tužilaštva, budući da ste, kažem, inicirali kontrolno saslušanje, čija je to glavna tema? Tako je, dakle, i u potpunosti je jasno, ali ono što je prvo veoma važno da kažem, nemamo niti namjeru, niti bi nam palo na pamet da kao politički subjekt, niti meni lično kao poslaniku u parlamentu, da se stavljam ulogu advokata bilo koga. Postoje ljudi koji su za to plaćeni, postoje ljudi koji su za to učili u školu i postoje ljudi koji će to da rade. Ono što jeste suština i ono što smatram da smo dužni sa pozicija na kojima se nalazimo, na što moramo da skrećemo pažnju, jeste jedna apsolutna selektivnost u radu specijalnog državnog tužilaštva. Dakle, apsolutna selektivnost, rekli smo na početku kratko, koju ću, vjerujem, u nastavku emisije ovaj stav moći da argumentujem velikim, velikim brojem vrlo konkretnih primjera nepristupanja tužilaštva. U redu. Miško? Ja mislim da je... Budući da si ti, jeli, kao glavni i odgovorni urednik i da je čitava platforma vijesti zapravo od strane DPS-a optužen kao nalogodavac. Dakle, to kaže portparol DPS-a, da Sky tužilac Vladimir Novović nastavlja sa progonom neistomišljenika po diktatu vijesti i 30. augustovske većine. Ja mislim da je to potpuno pogrešan stav, kao što je pogrešan u mnogim drugim stvarima i DPS-a i drugih koji to pričaju. Da su vijesti svemoćne, oni ne bi vladali 30 godina, no znatno kraće. To da mi imamo spiskove za hapšenje po kojima specijalno tužilaštvo ili bilo ko drugi radi je potpuna budalaština, ali je veoma opasna jer se time nastavlja praksa DPS-a, dok je na njenom čelu bio gospodin Đukanović, na čelu te stranke bio gospodin Đukanović, da su za sve krivi mediji koji samo, po mom mišljenju, rade svoj posao, a moje mišljenje je da vijesti to rade najbolje od svih. Gospodin Đukanović to nije zvao mediji, nego je zvao medijska mafija. Ja sam pristojan. U redu, da čujemo vas. Dakle, da li je ovo selektivno, revanšističko ponašanje, da li tužilaštvo radi po nalozima ili je riječ o legitimnim akcijama, utemeljenim i baziranim na osnovanim sumnjama koje se, evo, pominju već decenijama u slučaju Zorana Lazovića, godinama u slučaju gospodina Katnića i tako redno. Pa ovako, ja ću za uvod u ovu emisiju neko svoje promišljenje ubrzano reći. Po meni je taj pojam revanšizam političke konotacije u Crnoj Gori, on je duboko ukorinjen u našem mentalnom kodu. On se dešava uvijek zbog promjene državnog okvira Crne Gore, promjene državnih uređenja iz
samostalne u Kraljevinu, iz Kraljevine u socijalističko uređenje i mi nemamo kontinuitet elita. I tu se uvijek dešavalo da su proizvod revanšizma bile određene političke odluke i da su ljudi stradali zbog nekog pripadanja nekoj drugoj klasi. Međutim, u ovom momentu, vi se sjećate, nakon 30-godišnje vladavine DPS-a, objektivno, koji su izgubili vlast na izborima, došlo je do jedne tranzicije veoma specifične i tu su došli tada na vlast ministri eksperti. Predsjednik vlade, tadašnji mandatar, ako se sjećate u parlamentu, se obratio tadašnjem predsjedniku države, bivšem predsjedniku Đukanoviću, uvaženi predsjedniče Đukanoviću. Tako da ja ne vidim u ovom trenutku da je politički motiv, no da, se ovo, da je ovo sve u kontekstu jačanja institucija u Crnoj Gori, gdje se najviše otišlo u procesu jačanja institucije specijalnog državnog tužilaštva i vrhovnog državnog tužilaštva, a po meni najveći doprinos takvom osnaživanju tih institucija ima međunarodni faktor. U redu. Ja sad predlažem da emitujem jedan kratak uvodni prilog da podsjetimo šta se sve danas dešavalo, budući da je na fonu ovih optužbi koje stižu na račun specijalnog tužilaštva bilo i reakcije višeg tužilaštva. Javnost je uzburkao posljednji intervju gospodina Đukanovića, koji se vratio iz ove, ajde, političke penzije u koju je navodno otišao i dao je razradu, je li navoda, nedavnih portparola DPS-a koji je gospodina Vladimira Novovića, glavnog specijalnog državnog tužioca, ponavljam, nazvao Sky tužiocem. Imaćemo prilike u nastavku emisije da čujemo šta je sve gospodin Đukanović kazao u tom intervju Anteni M, a sada da pogledamo šta se danas dešava. Uvodni prilog Dani Lajković. Da će se hapšenjem aktualnih i bivših funkcionera Ćeranija u Crnoj Gori nastaviti i da je Crnogorsko društvo, društvo osvetnika, bivši predsjednik države i lider DPS-a Milo Đukanović, privukao je ne samo pažnju javnosti, već i višeg tužilaštva. Više državno tužilaštvo u Podgorici će povodom navedene izjave preispitati eventualno postojanje elemenata bića krivičnog dijela za koje se gonjenje preduzima po službenoj dužnosti. U odbranu samostalnosti tužilaca u postupanju danas je stao i tužilački savjet koji je saopštio da od visokih javnih funkcionera i političara očekuje odgovornost i uzdržavanje od javnih istupa kojima se tužioci pozivaju da u konkretnim predmetima donesu ili ne donesu određenu odluku. Istovremeno, tužilački savjet poziva sve javne aktere da se suzdrže od izjava koje mogu da se shvate kao prijetnja odmazdom državnim tužiocima i rukovodiocima državnih tužilaštava zbog radnji odluka koje su donijeli, a što je posebno primjetno u odnosu na postupanje specijalnog državnog tužilaštva. S druge strane, portparol DPS-a Miloš Nikolić saopštio je da ništa bolje ne potvrđuje tačnost i preciznost teza koje je Đukanović iznio u intervjuu od reakcija koje su uslijedile, navodeći da su se oglasili politički i medijski pretplatnici srpske BIA. Tužno, jadno i očekivano ukoliko pored svih skandala koji u posljednje vrijeme prate rad tužilaštva, ono nasjedne i na jeftine spinove lokalnih BIA pretplatnika. Biće to novi nivo degradiranja i propadanja ove institucije, čiji je integritet već značajno narušen. Marija Kalezić iz Cega sa Bojama jutra televizije Vijesti je, komentarišući Đukanovićev nastup, kazala da je riječ o neumjesnim i poražavajućim izjavama za nekoga koji je toliko dugo bio na funkciji. Najveću odgovornost nakon toliko duge vladavine i vladanja i njega i Demokratske partije i socijalista od njega zapravo očekivali da osnaži institucije sistema i da pruži podršku Crnoj Gori onda kada sve one poljuljane institucije treba dodatno da se osnaže. Povod za Đukanovićevu ocjenu revanšizmu su hapšenja bivšeg glavnog specijalnog tužioca Milivoja Katnića i bivšeg policijskog funkcionera Zorana Lazovića, kojima je određen pritvor. Evo, dakle, čuli smo ovaj kratak uvodni prilog. Imaćemo prilike da čujemo i detaljnije šta je tačno rekao gospodin Đukanović, ali da vas na početku pitam, budući ste vi inicijator ovog kontrolnog saslušanja, budući se i sami, je li, žalite da se tužilačke aktivnosti kreiraju negdje sa strane, da li ovu izjavu, ajde možda baš sada je čujemo prije nego što vam dam priliku da odgovarate, doživljavate kao direktan pritisak na tužilaštvo, a možda i prijetnju, evo,
čuli smo da više tužilaštvo razmatra da li u toj izjavi ima, kako oni kažu, elemenata biće krivičnog dijela. Molim režiju da me to je prilog broj 2. Živimo u jednoj jako zatrovanoj atmosferi. Atmosferi koja govori da će se čeranija po Crnoj Gori nastaviti. Zašto na to upozoravam? Crnogorsko društvo je društvo osvetnika. Nije to karakteristično samo, da kažem, za albanske zajednice za koje se uglavnom vezuje krvna osveta. Da li treba da se prisjetimo da u srcu Crne Gore, u Katunskoj nahiji, krvna osveta među određenim starocrnogorskim porodicama traje duže od 200 godina. E, ko to ne zna, taj ne razumije kako je opasno kada vam jedina politika nakon dolaska na vlast postane revanšizam. Jer revanšizam je samo političko ime za osvetništvo. Dakle, to znači da ne postoji svijest o tome da treba podvući crtu ispod crnogorske prakse osveta. Jer onaj ko radi ovo što sada radi, taj zapravo ne shvata da je zapravo već otpočeo novu stranicu crnogorskih osveta. I griješi jako ako u onim lisicama nad kojima likuje na rukama drugih ljudi ne prepoznaje svoje lisice sjutra. Dakle, evo čuli smo, da li je ovo pritisak i da li vi ovo doživljavate kao prijetnju? Ja vam mogu reći da ovo nije izjava kakvu bih ja dozvolio sebi da kažem kao poslanik u parlamentu, ali vam isto tako moram reći da se ova izjava u smislu i u suštini ni u čemu ne razlikuje od brojnih izjava koje smo imali da čujemo od predstavnika današnje parlamentarne većine. Čuli ste druge predstavnike koji su pominjali krvnu osvetu, koji su pominjali lisice na ruke onima koji... Evo mislim da je inak u konačnom sami primjer, trebali da vas podsjećam, da smo iz parlamenta imali pozive ratnim drugovima da otkopavaju oružje. I da je to isto ovo tužilaštvo prećutalo. Bez ikakve reakcije. Ja vas pitam, govorim na nivou principa. Samo da ne mijenjamo teze. Ne mijenjamo teze, uopšte ne mijenjamo teze. Razne su se poruke čule iz parlamenta svih ovih godina. Ja govorimo o mogućim pritiscima na rad tužilaštva. Tako je. Da li ste čuli sličnu poruku upućenu tužilaštvu? Bilo je negodovanja iz URE, bilo je vrlo spornih izjava. Slušali smo spiskove od tadašnjeg potpredsjednika vlade, vezano koji je rukovodio sektorom bezbijednosti. Znači, Slušali smo iz parlamenta direktno ko je na spisku za neki ostrel, da ga tako nazovemo, u smislu da će biti procesuirani i da će biti hapšeni. Dakle, spiskovi su postojali. A vi brkate stvar. Spiskovi su postojali. Kome vi zamjerate? Ja bih volio da prvo budete vrlo jasno, da budete decidni. Vrlo sam jasno rekao. Ovo je nešto što ja ne bih rekao. Optužujete li vi tužilaštvo da radi po nečijem nalogu i glavnog specijalnog tužilaca? Ajde, budite konkretni ako ćete pošteno da vodimo... Mislim da je to vrlo očigledno i nemam problem da vam kažem da smatram tako. Dakle, Vladimira Novovića vidite kao piona nove vlasti. Specifičan je to odnos, ko je čiji pion i ko radi za čije interese, ali ono što mogu da vidim, da gospodin Novović od njegovog dolaska, ako izuzmemo Mila Božovića, nije procesuirao i Rada Miloševića, dakle, koji je pušten. Malo li je. I Rada Miloševića koji je pušten. A puštene i vesne menenice na slobodu. To je tek posebna priča. To je tek posebna priča. To je tek posebna priča ocjene rada specijalnog državnog tužilaštva. 16 tročnih nije počelo suđenje. Ja sad vas pitam. Tako je, to je dakle posebna priča. Kažete, osim Rade Milošević i Milo Božović. Malo li je. I reći ću vam zašto smatram da rade prilično subjektivno i da rade uglavnom za jednu stranu. Znači, vi, idemo redom, vi ovo ne doživljavate kao pritisak na tužilaštvo? Doživljavam ga kao pritisak na tužilaštvo, ali kažem da uopšte nije jedini primjer da bismo sad oko toga dizali neku ogromnu buku, a toliko smo pritisaka na tužilaštvo prećutali. Da li je pritisak na tužilaštvo, kada se na ovaj način govori, smatram da jeste, kao što svakodnevno možemo da čujemo sa obje strane pritiske na tužilaštvo i kao što svakodnevno možemo da čujemo u plenarnoj sali gdje lično sjedim,
crtanje optužnica određenim ljudima od strane jednog dijela parlamentarne većine. Ajde, idemo malo u cik-cak, odmah ćemo dati rič. Miško? Pa, očigledno da je to i pritisak, i prijetnja, pokušaj zastrašivanja. Ja mislim, ne samo tužilaštva, no bilo koga ko se na bilo koji način bavi ovim stvarima. Ja ne znam da li se Đukanović uplašio onoga što si rekao ti na početku, da se obruč steže, ali mi je jasno da pokušava da naravno da utiče i da prijeti. Ali mi je jedna druga stvar mnogo bitnija. Čovjek koji je, kako je sam govorio, doveo Crnu Goru na prag Evropske unije, koji je uveo Crnu Goru u NATO, koji je učinio toliko dobroga za Crnu Goru, promjeni vrijednosti i slično. Sad, bukvalno, pominjanjem krvne osvete pokušava da vrati Crnu Goru ne znam koliko, makar decenija unazad. Koliko ja znam, krvne osvete među Albancima u Crnoj Gori nema još od 70. godina, kada su ljudi sjeli i postigli dogovor da toga više ne bude. I pominjanje krvne osvete zavijene u prevođenje u politički revanšizam ili osvete, kako je već rekao, samo predstavlja pokušaj da uspori neke stvari koje su, ja mislim, neminovne. Zašto ovaj otvoreni rat sa specijalnim tužilaštvom dolazi tek sa hapšenjem gospodina Katnića i gospodina Lazovića? Budući da je DPS, to je nekako bio opšti utisak i prilikom hapšenja gospodina Veljovića i Vesne Medenice i Peruničića i Blaža Jovanića i svih tih drugih ljudi bio uzdržaniji. Uvijek je bio prilično uzdržan i uvijek se svodio na to da oni traže da se poštuje pretpostavka... Procesna prava, jel? Protesna prava, pretpostavka nevinosti i takve stvari. Ali ovog puta moj utisak je da su shvatili, sa jedne strane da je Đukanović shvatio da je, što bi neki rekli, čuvari tajni Đukanovića, kakav je najvjerovatnije gospodin Lazović, da je u problemu sa onima koji pokušavaju da sprovedu pravdu i sa druge strane da se ta pravda ne samo približava, nego da postaje gotovo neminovna. I ovo je, ja mislim, pokušaj vrlo providan da se na svaki način pokuša uticati, mobilisati ljudi da protestuju, da nešto radi. Ja ne znam kakvi su planovi DPS-a, ali sa druge strane meni to govori i da se novi reformisani DPS uopšte nije reformisao, nego da i dalje funkcioniše u sjenci svoga bivšeg predsjednika. Gospodine Rakočiću, vi kažete svjedoci smo svakodnevnog neprimjerenog pritiska na rad tužilaštva. Je li ovo konkretan primjer pritiska? Samo prije toga da ispravim gospodina Jovovića. 2003. godine radio sa kolegama slučaj ubistva iz krvne osvete u Maleci, tako da znate da nažalost nije i dan danas postoji na ovim prostorima. Hoćete da kažete da je ova... Ne, daleko to, kao profesor krivičnog prava predajem između stalog i taj oblik teškog ubistva. Ajde da kontekstualizujemo ovu priču. Samo dozvolite. 2003. je prošlo 20 godina. Naša tema nije krvna osveta. Tema je pritisak na tužilaštvo, potencijalni i postupanje tužilaštva. Da li je selektivno ili je i revanšističko ili ljudi rade po PS-u. Ja vas pitan sad, budući da ste govorili prije dva dana o svakodnevnim neprimjerenim pritiscima na rad tužilaštva, je li ovo konkretan primjer neprimjerenog pritiska? I prepoznajete li elemente bića krivičnog djela kao profesor krivičnog prava? Elemente prijetnje? Ja sam naravno kvalifikovao to da odgovorim, ali to ne smijem da radim iz poštovanja prije svega prema jednom vrlo značajnom državu, ne nego prema državnom tužilaštvu. Dakle, ja sam poslije, oni su ti koji kvalifikuju bilo koji dokaz. Je li ovo pritisak?
Samo da vam kažem. Prvo, ona stvar vezano za kontaminaciju javnog prostora. Potpuno je u pravu. Dakle, nikada veća polarizacija u crvenom društvu nije bilo. Stvar. I, evo, ja pratim to decenijama unazad. I vrlo jaka polarizacija. Šta mene, one lisice, evo sad da vam iskomentarišem to, molim vas, imate kao neko koje je dvije decenije radio te poslove. Zašto nije lako taj posao raditi? Zamjerati se ljudima. Nije ni malo jednostavno kada sačeka neki kriminalac koga smo uhapsili, pogotovo s malo djecom, što se imen dešava. Ne znate, kuće s djetom treba da se branite. Tad kad nismo imali nikakvo obezbeđenje. Ja vas pitam gdje odoste. Je li ovo primjer pritiska na rad tužilaštva ili ne, budući ste vi aktualizovali tu priču izjavom pobjedi prije dva dana. Je li ovo primjer pritiska ili ne? Dakle, jedan dio izjave zaista objektivno rečeno. Mene iznenadilo to od jednog čovjeka koji je dugo vodio ovu državu, vrlo mudar i koji je po meni istorica. Ja to ne bih. Vi se zalažete za prezumpciju nevinosti, je li tako? Dakle... Je li se zalažete? Apsolutno, u svakom slučaju. Je li to negdje, jeste li shvatili negdje da je motiv ovakvog istupa DPS-a, njegovih bivših čelnika, također zaštita principa prezumpcije nevinosti? Samo da vam kažem, to je ključni princip i svi treba to, ali samo... Ajmo da čujemo šta je Milo Đukanović rekao u istom ovom intervju o slučaju državni udar, koji nije okončan, koji je apelacioni sud vratio na ponovno osuđenje. Prilog broj 10. Ja sam kroz to prošao, ja sam bio na meti u 2016. godine. To valjda ne treba sada još jednom dokazivati usled ove povike koja je također pokrenuta iz Beograda preko Bezbjednostne informativne agencije, njihovih portala u Crnoj Gori i njihove agenturne mreže koja je u dobroj mjeri premrežila i državne organe Crne Gore koji pokušavaju da u potpunosti negiraju scenariju državnog udara o kojem je više nego ubjedljivo govoreno ne samo iz Crne Gore, nego i iz Srbije i iz Vašingtona i iz Londona. Dakle, mi smo kroz to prošli. Ajde mi sad recite, je li ovo kršenje principa o kome govorite i za koji se gospodin Đukanović navodno zalaže, budući da on još od 2016. godine, kada je krenuo ovaj kontroverzni slučaj, da vam citiram, kaže: oni znaju da su htjeli da me ubiju, misleći na lidere DF-a, ja znam da su oni htjeli da me ubiju i mi ćemo morati da živimo sa tim. To je govorio kao najviši državni funkcioner. Je li to eklatantan primjer kršenje principa i institucije prezumpcije nevinosti? Da, no, apsolutno teško je to. Sad, možemo to iz ugla žrtve, recimo, ako je na neko priprema... Ne, to vi iz ugla žrtve, nego iz ugla profesora krivičnog prava. Molim vas, do pravosnažnosti presude, niko nema pravo, dakle, da se miješa u rad suda, da utiče naročito na ishod, na odluku, na postupak, dakle, svako... Kako je presudio gospodin Đukanović? Niko nema pravo, pogotovo političari, što nažalost imamo mani, rekao je kolega, mi imamo, gospodine Komeniću, najave hapšenja, imamo nevjerovatna stvar, iznošenje dokaza istrage u javnosti. Kako je presudio gospodin Đukanović, je li to ni podoštavanje institucija, suda i da li u ovome slučaju odlučuju London i saopštenja ambasada, recimo američke, koja je prvostepenu presudu vrlo neobičajno ocijenila kao istorijsku, ili odlučuju sudovi? Ako ne odlučuju sudovi, mi smo uništili vladavinu prava i pravnu državu. Aha. Znači, bilo ko van toga samo može štetu da nanese. Pa znači, gospodin Đukanović je sad potvrdio da... Ja kažem generalno, od bilo kom da se radi, jer šta je standard? Od bilo koga, naročito od političara, neprimjeren uticaj na rad tužilaštva, suda i tako dalje, apsolutno nedozvoljeno. Mislite li vi da je tužilaštvo podleglo pritiscima? Ja se nadam da nije iskreno rečeno. Jeste li vi vidjeli da je vrhovni državni tužilac Milorad Marković javno negodovao zbog izjava funkcionera aktuelne vlasti? On kaže, komentarisanje političkih subjekata i nosilaca javnih funkcija povodom realizacije akcije hapšenje Katnića Lazovića predstavljaju okolnost
zbog koje bi se mogao steći utisak javnosti u ugrožavanju samostalnosti državnog tužilaštva. Čemu se državno-tužilačka organizacija odlučno suprotstavlja. I to je rekao na Pravnom fakultetu i mi smo ga pitali, studenti naši u krcatoj jedinici, i bio je vrlo rezolutan da oni rade nezavisno, samostalno i onako kako... Sad je velika razlika, tu mene interesuje vaš stav. DPS optužuje tužilaštvo da je podleglo pritiscima, a mene interesuje da mi vi kažete, budući da kažete da je ambijent u kome tužilaštvo funkcioniše nepodnošljiv, da li je ili nije? Teško je dati, ja se nadam da nije, ja kažem na osnovu ovoga do sada. Ja se nadam da rade isključivo na osnovu dokaza, na osnovu prikupljenih činjenica. Ako bi drugačije bilo po meni, on ne bi radilo svoj posao. Gospodine Medojeviću, kažem, danas je bilo ročište u slučaju državni udar. Imamo, znači, opoziciju koja se žali na kršenje instituta prezumpcije nevinosti. Imamo ljude koji tvrde da se ušlo u selektivno hapšenje, procesuiranje, targetiranje. Ajde nas samo ukratko podsjetite kako je to recimo izgledalo od 2016. na ovamo, recimo sa onim poznatim stavljanjem u zatvor crnogorskih poslanika. Odgovorujući na pitanje... Bez namjere da kažem da bi to trebalo da se ponavlja. Ali samo da podsjetimo kako to izgleda. Razumijem, samo kratak osvrt na ovu izjavu. Imam potrebu na ovu izjavu Đukanovića. To je prvo. Smatram da je to opasna i uznemirujuća izjava, jedna anahrona izjava koja će najviše da donese štete onome koje je to izjavio. Neshvatljivo je da čovjek sa toliko moći u prethodnih 30 godina, koji je imao sve poluge vlasti, mogao je da utiče na svaku instituciju sistema, sa toliko kapitala daje ovakvu jednu izjavu. Vi znate kada se desi na Facebooku neka banalna izjava od nekog marginalca koji nema apsolutno nikakvu moć da nekom nanese nekakvu štetu, taj bude automatski priveden i ispitivan. Mislim da je ova izjava Đukanovića je proizvela podizanje bezbjednosti i gospodinu Šukoviću i gospodinu Noviću. To je moja lična procjena. Jer sad pričamo o krvnoj osveti. Krvna osveta, znamo šta je pojem. Kad neko ubije, pa duguje krv i idete da se osvetite. Krvna osveta ne može da se nikako dovede u kontekst, ne znam zbog čega je stavlja na neki, dovodi u vezu sa užijim lokalitetom, porijekla, odnosno mjestom boravka gospodina Katića, katunskom nahiju. Zbog čega sad potencirati taj uži lokalitet. Mislim, i to je po meni neozbiljno. I ovdje jedino može biti jedna direktna prijetnja institucijama sistema. To i krivični zakonik jako dobro prepoznaje i inkriminiše. Kada upućujete prijetnje, i tu se navodi državnim tužiocima ili sudijama u vršenju svoje osnovne dužnosti i svojih... Ajde da ostavimo priču o državnom udaru. Kratko. Ja sam tu bio branilac. Svakodnevno smo se sretali sa kršenjem pretpostavke nevinosti. Vama, gospodine Rakočević, ja sam vas pratio, imali ste jedan često gostovanje u tom periodu i vi ste kršili pretpostavku nevinosti okrivljenih u... Veoma afirmativno pričajući o optužnici i o dokazima kojih nije bilo. Nije tačno, citirajte mi šta. Ja samo govorim iz ugla struke o bićima tih krivičnih djela. A recite. Šta hoću da kažem? Imamo jednu novu realnost. Na tu novu realnost ne mogu ljudi da se naviknu koji su imali ogromnu moć. Ogromna realnost kaže da određene institucije jačaju. Imate trenutno, ja sad pričam moju ličnu analizu, imate trenutno predsjednika vlade iz jedne partije, predsjednika parlamenta iz druge i predsjednika države koji također ne pripada ni jednoj od tih partija, izašao iz partije gospodina Spajića. Znači, vi nemate više nekog koji ima tu apsolutnu moć da utiče na institucije sistema. Podijeljena je ta moć u društvu objektivno. I imate prisustvo međunarodnog faktora koji jača institucije, to se prepoznaje i upravo je koncept dat na tužilaštvo. Dolazi specijalni državni tužilac iz reda sudija iz ranijeg sistema koji nije bio korumpiran niti uprljan. I moje čistu biografiju. I to govorimo o reformi samo tog tužilačkog mini sektora. Znači, specijalnog državnog tužilaca. To je moja lična analiza. Imamo sada vrhovnog državnog tužilaca koji dolazi iz sfere nauke, nevladinog sektora, koji također nije imao hipoteku političke pripadnosti.
I imamo jak monitoring međunarodni, i to su oni rekli u brojnim intervjuima, ko je oslonac i kojim je snaga, jer teško bi mogli... I govorim samo o tome da to jačanje institucija na koje niko ne može da utiče, i to nam je nekakav ideal, vjerovatno to nije idealno. Ja pozdravljam ovo samo što je rekao kolega Zirajović, da i treba se boriti protiv selektivnosti. Svaka selektivnost je opasna. I onaj ko je iz sadašnje garniture vlasti pa je sklon nekakvim zloupotrebama, enormnom bogaćenju, treba da bude procesuiran. I ja pozdravljam tu borbu za borbu protiv selektivnosti. Ali s druge strane, ove su institucije ojačane i sad je to jedna realnost da na njih ne može neko da utiče. Ajde da čujemo. I to donosi ovakvi izmjenja. Ja ću vam dati priliku nakon ovoga razgovora da obrazložite koje su vaše konkretne primjedbe. Mislim da bi u funkciji ove debate bilo dobro da sad poslušamo šta kažu u specijalnom državnom tužilaštvu, šta kažu na optužbe koje stižu na njihovom računu, da su proruska, da su srpska agentura, da rade po nalogu nove vlasti, po nalogu vijesti. Zašto ne procesuiraju neke slučajeve koje vi često potežete kao argument, kontrargument, jel, u ovoj priči, argument u prilog tezi da selektivno postupaju, i kako komentarišu detalje iz naredbe za sprovođenje istrage koja se odnosi na gospodina Lazovića i Katnića, budući da ovih dana imamo dosta manipulacija u etru na tu temu. Hajde čujemo šta je na tu temu rekao portal specijalnog državnog tužilaštva Vukas Radonjić, i šta kaže na početku, je li, na pitanje da li poruke koje dolaze ovih dana iz DPS-a i od strane bivšeg predsjednika države doživljavaju kao legitiman politički stav ili eventualno prijetnju koja može biti procesuirana? Nikakva osveta, revanšizam ili pritisak nije u pitanju. U specijalno državno tužilaštvo, baš kao i u svakom predmetu, i u tom predmetu radi isključivo na osnovu ustava i zakona i na osnovu načela legaliteta krivičnog gonjenja predviđenog zakonikom u krivičnom postupku, po kojem je državni tužilac dužan da preduzme krivično gonjenje u svakom slučaju kad postoje osnovi sumnje da je određeno lice učinilo krivično djelo za koje se goni po službenoj dužnosti. A to da li se radi o pritisku, svakako nije na nama da cinimo. Eto, rekli ste, formiranje krivičnih predmeta u Višem državnom tužilaštvu u Podgorici, a u nadležnosti tužilačkog savjeta je da obezbijedi samostalnost u postupanju državnih tužilaca i državnih tužilaštava. Za sada su sve odluke koje je specijalno državno tužilaštvo donio u tom krivičnom predmetu koje pominjete na neki način potvrđene od strane suda, jer je određen pritvor okrivljenima, što znači da postoji osnovana sumnja da su učinili krivična djela za koje se terete naredbom o sprovođenju istrage, a isto tako prethodno je sud, a ne državni tužilac, donio naredbu o pretresanju njihovih stanova i drugih prostorija koji koriste, što znači da je u toj ranijoj fazi postupka također postojala osnovi sumnje da su učinili krivična djela za koje se okrivljuju. Ajde se zadržimo u mjeri moguće na ovom konkretnom slučaju. Dakle, Lazović i Katnić se u ovom trenutku sumniče zbog, da budem kolokvijalan, dizanja rampe srpskim kriminalcima Belivuku i Miljkoviću. Da li je spisak optužbi sumnji na njihov račun konačan? Krivični postupak koji se vodi protiv okrivljenih nije tajan. Dakle, nije proglašen tajnim, stručnoj odbrani, a i samim okrivljenima je omogućen ili se u svakom slučaju može omogućiti uvid u spise. Dostavljena im je naredba o sprovođenju istrage koja je donijeta i time pokrenut krivični postupak. Prema toj naredbi okrivljenima se stavlja na teret da su učinili na nivou osnovane sumnje krivično djelo stvaranje kriminalne organizacije i po dva krivična djela zloupotreba službenog položaja. Ta dva krivična djela zloupotreba službenog položaja za svakog okrivljenog ponaosob odnose se ne samo na dozvoljavanje ulaska u Crnu Goru dvojici članova kriminalne organizacije kojima je prethodno ulazak bio zabranjen, već i na nepokretanje postupka prema određenom članu kriminalne organizacije za kojeg je iz prikupljenih dokaza, podataka, obavještenja proizilazilo osnovi sumnje da je učinio krivično djelo koje se goni po službenoj dužnosti i da je postupak protiv njega morao biti pokrenut. A svakako, još jedan dio postupka, dio istrage je i nepokretanje postupka
protiv sad već bivših službenika uprave policije, odnosno Agencije za nacionalnu bezbjednost, u krivičnom predmetu u kojim su određeni dokazi prikupljeni u postupku međunarodne krivično-pravne pomoći, koji je arhiviran, a ponovnom ocjenom tih dokaza uz prikupljanje drugih dokaza doveo do toga da je protiv tih i drugih lica podignuto više optužnica od strane specijalnog državnog tužilaštva za preko 30 krivičnih djela, čini mi se da je optuženo preko 20 lica. Hoćete kažete da je dio dokumentacije Europola Čamiju Fioc? Hoću da kažem da nije ispravno cijenjen na pravilan način. Kakav je stav tužilaštva u vezi već poznate odbrane javne i Katnića i Lazovića da je Petar Lazović, tajni agent, te da je dolazak Miljkovića i Belivuka dio legalne, legitime policijske akcije koja je koordinirana sa srpskom policijom i bezbednosnim službama u Beogradu? I tu činjenicu je provjeravao specijalno državno tužilaštvo i to u okviru onog prvog postupka koji je pokrenut protiv okrivljenog Lazovića. U tom postupku koji je rezultirao podizanjem optužnice, u toj optužnici je jedan cijeli dio obrazloženja posvećen samo toj činjenici. Odnosno, utvrđeno je da u sektoru za borbu protiv kriminala uprave policije postoje dva odsjeka. Jedan je odsjek za specijalne istražne metode, a drugi je odsjek za kriminalističko-obavještajne poslove. Utvrđeno je isto tako da ni jedan ni drugi okrivljeni nisu obavljali bilo kakve poslove u ova dva odsjeka, a u nadležnosti upravo ovih odsjeka je sprovođenje mjera tajnog nadzora, u okviru toga i angažovanje prikrivenog isljednika ili saradnika, odnosno prikupljanje, obrada i dostavljanje podataka, kriminalističko-obavještajnih podataka od članova kriminalne organizacije. Pri čemu moram da ukažem da u periodu koji se okrivljenima stavlja na teret nije bilo ni zakonskog osnova za to što je Ustavni sud ukinuo odredbe zakonika o krivičnom postupku koje su omogućavale da se angažuje prikriveni isljednik ili saradnik. Tako da nije bilo ni zakonskog osnova u tom momentu da okrivljeni budu prikriveni isljednici ili saradnici kako se to želi javno predstaviti, a što se svakako obradi u okviru krivičnog postupka, istražnog postupka koji je prethodio pod izdanju optužnice. Šta je s ovim drugim bio saradnja sa srpskom policijom, navodno? O tome je također dato detaljno obrazloženje u naredbi o sprovođenju istrage protiv okrivljenih Katnića i Lazovića i to tako što je navedeno da dokaza o toj saradnji, o tom zahtjevu strane države prema crnogorskim organima pa i policijskim organima nije bilo, nego da je motiv dolaska članova kriminalne organizacije u Crnu Goru bio totalno neki drugi. Bivši glavni specijalni tužilac Milivoje Katnić već danima štrajkuje glađu, optužuje vas da sve ovo što radite, radite po naredbama, kako on kaže, fašističke klike na vlasti. A od vas se sa pojedinih adresa, koji imaju razumijevanje za to što on govori, piše, traži da se Katniću omogući da se brani sa slobode. Da li će odluka gospodina Katnića da stupi u štrajk glađu, na koji način uticati na buduće postupanje tužilaštva? Radi ispravne percepcije, pritvor, odnosno određivanje pritvora, predlaže državni tužilac. Državni tužilac ne odlučuje da li će neko lice staviti u pritvor, o tome odlučuje sud. U slučaju okrivljenog Katnića, kao i okrivljenog Lazovića, sud je prihvatio predlog specijalnog državnog tužilaštva i okrivljenima odredio pritvor. I to ne iz svih razloga zbog kojih smo predlagali određivanje pritvora, nego samo iz nekih. Iz tih razloga mi smo se žalili, želeći da se prihvati još jedan razlog u kojeg smo tražili određivanje pritvora, a žalila se i odbrana na samo određivanje pritvora. Vijeće višeg suda, vijeće suda, dakle jer je u prvom stepenu odlučivao sudije za istragu, odbilo je obje žalbe, ali je dakle i ta odluka vijeća potvrdila da postoji osnovana sumnja da su okrivljeni učinili krivična djela, a samim tim i razlozi za njihovo pritvaranje, bar oni u onom dijelu koje je našao sudije za istragu. Tako da ne možemo govoriti da tužilaštvo pritvara nekoga. Tužilaštvo predlaže pritvor onda kad smatra da postoje zakonski osnovi, a svjedoci smo da svaki okrivljeni za kojeg tužilaštvo predloži pritvor ne završi u pritvoru. Vi znate da je bilo iskorašnjih slučajeva da
predlozi tužilaštva nisu prihvaćeni. Ali upravo odluke suda o tome da se određena lica pritvore po predlogu tužilaštva ili da se odbiju žalbe njihove stručne odbrane potvrđuju pravilno zakonito postupanje specijalnog državnog tužilaštva. Što se tiče samog ponašanja pritvorenog lica dok je u pritvoru, to nije u nadležnosti specijalnog državnog tužilaštva. Izvršenje pritvora, postupanje sa pritvorenim licima, to je u nadležnosti i nadležnosti, odnosno kao ovlašćenje kontrole predsjednika nadležnog suda i sudije za istragu nadležnog suda koji je eventualno odredio pritvor ili kojeg predsjednik suda ovlasti. A svakako, ponašanje pritvorenih lica, ne samo u ovom, nego u bilo kom drugom predmetu, neće i ne može uticati na postupanje specijalnog državnog tužilaštva u krivičnim postupcima koji su pokrenuti protiv njih. Optužuju vas da ste produžena ruka srpskih, ruskih interesa. Da li zato u svojim zvaničnim saopštenjima potencirate da su sve ove aktivnosti poslednje sprovedene u saradnji sa Europolom? I kako ove optužbe o da ste ruski i prosrpski eksponenti korespondiraju s činjenicom da je glavni specijalni tužilac dobitnik specijalne nagrade State Departmenta šampion borbe protiv korupcije? Specijalno državno tužilaštvo je dio državnog tužilaštva Crne Gore. Dakle, ono pripada državi Crnoj Gori i njegov ustavom i zakonom određen zadatak je da štiti javni interes i pruža krivično-pravnu zaštitu Crne Gore i njenih građana. Imamo izuzetnu saradnju sa organima sprovođenja zakona Sjedinjenih Američkih Država i Ujedinjenog Kraljevstva. Pa tako specijalno državno tužilaštvo uspješno sarađuje sa FBI-om, Federalnim istražnim birom, sa Američkom agencijom za borbu protiv droge, odnosno DEA-om, također sa organima Ujedinjenog Kraljevstva, Scotland Yardom, Nacionalnom kriminalističkom agencijom. Također imamo uspješnu saradnju i sa zemljama Evropske unije, između ostalog recimo evo sa zemljama iz okruženja, sa Hrvatskom, sa USKOK-om, znači Uredom za suzbijanje korupcije i organizovanog kriminaliteta Državnog odvjetništva Hrvatske. I što je najvažnije, imamo i najbolju moguću saradnju, čini mi se, od momenta kad se ta saradnja uspostavila sa Agencijom Evropske unije za saradnju organa za provođenje zakona, odnosno Europol. To što mi ističemo da smo u određenim predmetima prikupili dokaze i pokrenuli postupke upravo uz pomoć te saradnje, to je upravo da bi se istakla i njihova uloga saradnju tih međunarodnih subjekata, partnera, da kažem, da bi se i oni na neki njima dao na značaju, ali isto tako da bi se objasnilo da borba protiv organizovanog kriminala mora da se bazira na međudržavnoj saradnji. U prilog ovim optužbama javnim da ste selektivni u postupanju, da djelujete po političkom nalogu nove vlasti, navodi se recimo još nema odluke vezane za bivšu ministarku Vesnu Bratić, iako je i zaštitnik pokrenuo tužbu protiv nje za naknadu štete. Zašto se toliko čeka na baš stavku pojedinih predmeta vezanih za post-avgustovsku vlast kada je smijenjen DPS? Pa morate da imate u vidu da prvo protiv bivše ministarke nauke, prosvjete, kulture i sporta imamo više krivičnih predmeta, ne jedan krivični predmet, nego više krivičnih predmeta. U svim tim predmetima je u toku izviđaj. Prikupljuju se dokazi, naravno preko specijalnog policijskog odjeljenja i drugih državnih organa, prikupljeni su brojni dokazi, brojna dokumentacija. U slučaju za koji me konkretno pitate, radi se o navodno nezakonitom razrešenju više, čini mi se, ili oko 250 direktora škola, odnosno vaspitno-obrazovnih ustanova u Crnoj Gori. To su obimna dokumentacija, obimni predmeti koju treba izučiti, koju treba konsultovati sve odgovarajuće propise, treba ispratiti eventualno i tog postupka koji je pokrenut za naknadu štete, jer može biti neko prethodno pitanje sadržano u njemu u kojem zavisi odluka o glavnoj stvari, ali vas uvjeravam da će svakako u svakom krivičnom predmetu koji je podnijet, bez obzira na to da li se radi o funkcionarima bivše ili sadašnje vlasti, mi napravimo takvu razliku
Za nas samo postoji učinilac krivičnog djela za koje postoji dovoljan stepen sumnje da se prema njemu preduzme krivično gonjenje, ali u svakom tom predmetu biće donijeta odluka, tim prije što je glavni specijalni tužilac inicirao da se aktivnije preduzimaju radnje u tim predmetima. Ja vam samo postavljaju pitanje kako onda određuju prioritete. Kažu, recimo, hitri ste u slučaju direktorice ASKA Jelene Perović, šteta je 60.000 eura, a ovamo, opet vas optužuju, zatvarate oči ili se dugo ne izjašnjavate u nekim slučajevima gdje je ta šteta procijenjena, kažem, procijenjena na mnogo veće iznose. Rudnik uglja, Cedis. Zašto, recimo, nema još odluke u slučaju Olivere Injac? Prvi dio pitanja. Dakle, rad na krivičnom predmetu, na svakom krivičnom predmetu je individualan. Dakle, neki krivični predmet zahtijeva više rada, podrazumijeva postojanje većeg broja dokaza, veće količine dokaza, podrazumijeva neku međunarodnu, a često i međuinstitucionalnu saradnju u Crnoj Gori, podrazumijeva određene konsultacije sa određenim stručnim licima u specijalnom tužilaštvu. Sve to utiče, a boga mi naravno i sama ažurnost obrađivača predmeta koja je individualna, jer nije svako jednako sposoban da radi krivični predmet, ali sve to utiče na dužinu trajanja postupka, odnosno rad u krivičnim predmetima. Ali je sigurno da će svaka odluka biti donijeta. U svakom od tih predmeta će biti donijeta odluka tim prije što je interes specijalnog državnog tužilaštva da te krivične predmete rješava baš kao što je interes javnosti. A što se tiče tog vašeg pitanja, prošle godine su odbačene obje krivične prijave protiv osumnjičene Olivere Injac. Jedna je odbačena u februaru prošle godine, jedna je odbačena u decembru. Obje odluke, rješenje o odbacivanju krivične prijave, obaviješten je njihov podnosilac, advokat koji je podnio krivičnu prijavu, a obaviješten je zaštitnik imovinsko-pravnih interesa, tako je, primio je uredno obaviještenje, a obaviješten je i zaštitnik imovinsko-pravnih interesa Crne Gore kao zakonski zastupnik oštećene Crne Gore radi eventualno preduzimanja drugih radnji koje su mu na raspolaganju. Obje prijave su odbačene? Obje prijave su odbačene. Jedna je odbačena u februaru, druga u decembru prošle godine. Dobro, evo sad imamo i tu informaciju. Ajde vas pitam za predmet koji vi dužite. To je slučaj nezakonitog izbora direktora radio televizije Crne Gore Borisa Rada. Ranije ste rekli da će i vaša odluka u tom predmetu zavisiti od odluke sudova. Koliko još sudskih odluka mora da se donese? Podsjećam vas da su u slučaju ove inicijalnog izbora tri instance su odlučile na tu temu. Osnovni, viši i vrhovni, rekli da je bio nezakonit izbor. A što se tiče reizbora, izjasnio se nedavno osnovni sud. Tako je. Kada će konačno biti poznati vaši? Svi ti postupci koji se vode kod parničnih sudova u prvom, drugom ili eventualno trećem stepenu jesu od koristi za eventualno vođenje krivičnog postupka i oni stoje kao prethodno pitanje koje treba riješiti, koje treba da riješi nadležni sud da bi eventualno odluka bila od uticaja na odlučivanje u krivičnoj prijavi. Po saznanju od prije neki dan koje su prenijeli medije, objavljeno je na internet stranici Osnovnog suda u Podgorici da je donijeta odluka povodom ponovnog izbora generalnog direktora radio i televizije Crne Gore. Zahtijevao sam pisano od Osnovnog suda u Podgorici da mi dostavi ovjereni prepis odluke. To još nije učinjeno, ali nakon njenog dostavljanja razmotriću i samu izreku i obrazloženje odluke i svakako će ta odluka suda biti od koristi za odlučivanje o krivičnim prijavama. I u mnogome ubrzava odlučivanje u krivičnoj prijavi. Znači, to je sumnja što može očekivati. Tako je. Bivši neformalni suvlasnik Bemaxa, Aleksandar Mijajlović, se zbog sumnje vaših, ali optužbe na čelu organizovane kriminalne grupe koja se, kako vi tvrdite, bavila švercom cigareta, praviti sa slobode. Sud je prihvatio jedinstvo od 1,1 milion eura. Imate li primjedbu ili primjedbe na sudsku praksu kada je riječ o ovim odlukama? Uočavate li neke nelogičnosti? Ima li vam nešto? Mi smo,
Mi smo prije svega se žalili na takvu odluku suda o prihvatanju Jensa. Naša žalba je odbijena, samim tim stvoreni su zakonski uslovi da se da odluka stupi na pravnu snagu i da bude izvršena. Činjenica je da mi takvu odluku smatramo da dovodi do određene pravne nesigurnosti jer ukazuje na nejednako postupanje sudova u istim ili istovjetnim slučajima kao što je taj. Dajte nam primjer. I to je, pa nije na isti način postupano u svim predmetima u kojima su, recimo, članovi kriminalne organizacije nudili jako velike iznose na ime jemstva, novčane iznose i iznose u nekretninama, pa nisu takva jemstva prihvaćena, dok u predmetu u kojem pominjete, u kojem se okrivljeni stavlja na teret da je organizator kriminalne organizacije, prihvaćeno je jemstvo na mnogo manji iznos. Nego što su to u nekim... Slučaj učete sad paralelno, to slučaj Petra Lazovića i mislite našto ljudi? Pa ima i tih slučajeva, ne pričam samo o Petru Lazoviću, to je možda javnosti najpoznatiji slučaj, imamo i druge slučajeve gdje članovi kriminalne organizacije nude mnogo veće iznose nego što je u ovom predmetu ponudio organizator, pa su ti iznosi odbijeni, a za organizator u ovom predmetu je prihvaćeno. Možete biti konkretni, evo, ovdje? Na koje... Pa ne bih govorio o imenima, javnosti je to dobro poznato. Ne zato što se ustručavamo od imena, nego nisu ni moji predmeti, nisam baš siguran i koji su iznosi, ali sam siguran da je ovaj odnos takav, da je u pojedinim predmetima, da su članovi kriminalne organizacije, odnosno lice koja su osnovano sumnjuju da su članovi kriminalne organizacije, nudili mnogo veće iznose koji su odbijeni, a u ovom predmetu je iznos koji je ponudio organizator prihvaćen. Šta je pozadina takve neujednačene sudske prakse? To morate pitati sud. A možda i vas? A mi smo svoje stanovište iznijeli u žalbi, ta žalba je odbijena. Može li ta neujednačena sudska praksa... Nama ostaje da se prvo pravnim putem borimo protiv takvih odluka. Da eventualno razmotrimo inicijativu za zahtjev za zaštitu zakonitosti protiv takve odluke suda. Nakon što eventualno ta opcija bude moguća i dovede do određene odluke, onda ćemo odlučiti u daljim koracima. Evo, poslušali smo intervju, mini intervju, argumentaciju specijalnog državnog tužilaštva, budući da je 4 minute do okruglog sata, mi imamo obavezu emitovanja reklamnog bloka, a volio bih da se svi detaljnije izjasnite i prokomentarišete ovo što smo čuli. Predlažem da sad pogledamo reklame, pa da se vratimo na raspravu. Reklame. Evo, ponovo nastavljamo emisiju. Prije ovog reklamnog bloka čuli smo, podsjećam, mini intervju sa portparolom specijalnog državnog tužilaštva koji nam je donio neke nove detalje, pojasnio neke manipulativne aktivnosti koje slušamo svih ovih dana, citirao detalje iz naredbe za sprovođenje istrage. Da vam ovako postavim pitanje. Potpuno je legitimno i poželjno specijalnom državnom tužilaštvu, kome je doduše sve palo na teret. Nema čim se ne bave postavljati pitanje šta je sa ovom, šta je sa onom istragom, kada će se završiti. A je li vam primjetno da taj otvoreni rad sa specijalnim tužilaštvom kreće što se tiče DPS-a, što se tiče bivšeg predsjednika DPS-a, što se tiče njima bliskih krugova, tek u trenutku kada su slobode lišeni gospodin Lazović i gospodin Karnić. Da li se to onda može na određeni način, pošto se ti ljudi nazivaju ljudima koji su godinama rukovodili bezbjednostnim sektorom, doživjeti kao svojevrsni vid njihove odbrane? Ne bih rekao da kreće od tada, ali bih rekao da je intenzivirani. Čini mi se da su sva ova dešavanja, a nije to dakle jedino hapšenje, imali smo i prije toga određenih hapšenja, da su ona jedno za drugim dovodili do intenziviranja ove priče o subjektivnom djelovanju tužilaštva. Jer znate, kada uhapse, odnosno liše slobode, osumnjiče jednu osobu, da vi nemate prostora da kažete ovo jednostrano. Ali kad to bude druga, treća, peta, deseta, petnesta sa jedne strane, a sa druge strane nema ništa, onda vi i politički možete da postavljate sasvim logično pitanje, a šta je sa ovim? Mogu li samo da vas podsjetim kakav je bio taj niz, pa da vas pitam, mislite li da je to u ovom trenutku i nakon trodecenijske vladavine DPS-a morao biti prioritet? Da vas podsjetim ko je sve lišan slobode.
Dejan Peruličić, šef Agencije za nacionalnu bezbednost. Vesna Medenica, bivša vrhovna državna tužiteljka i predsjednica Vrhovnog suda. Blažo Jovanić, predsjednik Privrednog suda. Veselin Veljović, prvi čovjek policije. Slavko Stojanović, njegova desna ruka. Podsjetite me ako propuštam koga. Dejan Knežević. Sada Zoran Lazović, siva eminencija javne i tajne policije i bivši glavni specijalni tužilac Milivoje Karmić. Zar prioritet specijalnog tužilaštva, ukoliko postoji osnovana sumnja da je u taj bezbjednostni sektor toliko duboko bio infiltriran organizovani kriminal, ne bi trebalo da bude upravo to? Upravo sam zbog toga na samom početku emisije, kada ste me pitali, rekao da niti ću, niti bih ikada dozvolio sebi da se stavim u ulogu bilo čijeg advokata. I u tom smislu više puta sam imao izjave za mediju u kojima sam kazao da u potpunosti ohrabrujem nadležne državne organe da svoj posao rade profesionalno i u skladu sa zakonom. Kogod bi u pitanju. Ohrabrujete li medije da rade ono što rade, budući da ima more primjedbi da se, recimo, da vijesti izvještavanjem i prirodnim interesovanjem za ovako krupne vijesti, krupne događaje ulaze u senzacionalističku fazu. Iako svi ti mediji bliski ovoj drugoj strani vredno o tome izvještavaju, svakako. I snimaju ove ljude, izvještavaju i na svoj način govore o tim događajima. Ohrabruje mi medije da rade časno i profesionalno, s tim što nisam siguran da li bi se to za medije moglo reći. E sad, malo je nezgodno da me zovnete u kuću, pa da mi sad tražite da vam kažem kako vam kuća ne valja. Ja vas zato i zovem u kuću, ali da se te stvari najbolje rešavaju u neposrednom razgovoru. Apsolutno. Evo je ovdje glavni i odgovorni urednik nezavisnog dnevnika vijesti, nemojte da ga štedite, a neće ni on vas. Apsolutno, naravno. Ali vjerujte mi da je meni vrlo problematično, da mi 2 ili 3 sata prije nečijeg hapšenja iz jednog medija saznajemo da će taj neko biti uhapšen, mislim na gospođu Perović. I vrlo mi je problematično da jedan medij, odnosno tačnije jedan novinar, ima pristup određenim podacima koji su dio istrage protiv određenih ljudi i da ja svakodnevno to mogu u tim medijima da čitam i da gledam. S tog aspekta mi je problematično. Činjenica da se mediji bave ovim stvarima je u potpunosti opravdana, jer ovo, nažalost, jesu stvari koje u Crnoj Gori izazivaju možda i najviše pažnje sveukupnoj javnosti. U tom smislu, činjenicu da se mediji bave ovim pitanjima ne problematizujem, ali ovo što sam kazao, dakle, da mi informaciju imamo da je neko uhapšen prije nego što je uhapšen iz jednog medija, da se da li naslonje na tu informaciju ili naslonje na neke informacije koje ima kao potpredsjednik vlade zadužen za bezbjednostni sektor, gospodin Bečić, čestira hapšenje prije nego se ono desilo, pa upravo gospodin Radonjić demantuje na pitanje određenih medija činjenicu da smo u ogroman broj što Skype prepiski, što privatnih prepiski iz nečijih mobilnih telefona imali priliku da gledamo upravo, evo, na vijestima u ovoj kući, mada mi se čini da se time više bavio portal nego televizija, je nešto za što smatram da nije prikladno i da nije profesionalno. Izvoli, Miško. Kako je došlo do te situacije da je na portalu izašla vijest, evo to je konkretna primjedba, da je Jelena Perović lišena slobode, a onda je portparol specijalnog državnog tužilaštva u jednom trenutku rekao nije, pa se na kraju ipak to desilo. I kakva je uloga medija u čitavoj ovoj priči i šta je njihova obaveza? Uloga medija i obaveza medija je da izvještavaju tačno, pravovremeno, objektivno koliko je to u njihovoj moći. I upravo se u ovom slučaju desilo da smo imali pogrešnu informaciju. I ja to priznajem, ne stidi se da priznajem. Čim smo saznali da ta informacija nije tačna, prva informacija, da je uhapšena Jelena Perović zato što su došli tamo, mi smo tu informaciju imali iz kuće, iz ASKA.
Dakle, nije došla iz tužilaštva ili iz specijalnog policijskog odeljenja? Znači, nije važno. Znači, čim si pomenuo pa pita? Čim smo shvatili da to nije tačno, mi smo promijenili tekst i napisali u tekstu ranije, prethodno su izvori vijesti rekli da je ona uhapšena, međutim ona nije još uhapšena, nego je u toku pretresa. I ne mogu se ljudi hvatati za, ja znam, i kad god pogrišimo, mi ispravimo čim primijetimo, ali ne mogu se ljudi hvatati za greške, nenamjerne greške, bez ikakve zle namjere, jednostavno, greške se dešavaju. I ne mogu se ljudi hvatati za greške da sve ono o čemu vijesti izvještavaju, a to je po meni se dešava, da se time manipuliše. Meni je žao što smo pogriješili, da se time manipuliše i pokušava baciti sjenka na sve ono što vijesti rade, ne samo u vezi ovih hapšenja ili Sky aplikacija ili bilo čega, ili telefona gospođe Medenice. U pauzi gospodin Zirović mi je rekao da ima 29 godina. Ja mislim da je za njegovu generaciju vrlo korisno da iz ovih Sky aplikacija i iz telefona gospođe Medenice, u koje mi uglavnom, iz kojih mi uglavnom koristimo ono što je bitno za društvo crnogorsko, da shvati, ne obaziramo se čak ni na to da li je to krivično djelo ili nije to krivično djelo. Nama je cilj da iz tih Sky aplikacija i drugih izvora i provjerom i svim ostalim utvrdimo i u stvari pokažemo ljudima kako je izgledao sistem u kome smo živjeli 30 godina. Budući da je sadržaj tih Sky aplikacija, čuli smo to i od portala specijalnog državnog tužilaštva, bio u fioci za vrijeme mandata. Posebno to. Znači, dosta ličnog karaktera da ih je neprijatno čitati. Jesu ličnog. Ako vi slušate da sudija obožava šeficu sudstva, sudija koji treba da bude nezavisan i od te šefice, osim u slučaju kad predmet tog sudije ili sutkinje dođe pred tu šeficu sudstva ili predsjednicu Vrhovnog suda, onda može da na taj način komunicira. Da znači da je zavisan na koji obožava. To su dva različita pojma i dva različita odnosa. Tu se priča o predmetima, tu se priča o pritvaranju. Koga treba, koga ne treba, kako, zašto, kad, šta je bilo s tim predmetom. Predsjednica Vrhovnog suda treba da se bavi tim samo kad dođe predmet u Vrhovni sud. I to kad ona bude sudeći sudeći. Mislite li možda da je taj objavljeni sadržaj Sky aplikacija pomogao i gospodinu Katniću da promijeni utisak o tajnom agentu Petru Lazoviću, čije su aktivnosti na početku, samo koji mjesec unazad, hvaljene na sva usta, da bi se sad u poslednjem pismu koje je poslao sinu, objavili su ga mediji, poslao ga i Pobjedi još. Nama ga nije poslao, ne znam zašto. Poslao ga na nekoliko adresa. Kaže, mlađani Lazović, koji je obrazio da su oni njegov otac, Bog i Batina. A da podsjetim kako je, ne znam da li je Bog ili Batina, Zoran Lazović prije ne tako davno na jedan manipulativan način pokušavao da uredi i da odredi izvještavanje crnogorskih medija. Hajde da čujemo šta je on govorio tada na preskonferenciji o Miljkoviću i Belivuku, koje danas znamo da su ubili dvoje ljudi par mjeseci prije toga, prije nego što su, zahvaljujući dizajnju rampe, ušli u Crnu Goru u blizini Danilovgrada, posle oteli jednog čovjeka, mučili ga i njega likvidirali. Da čujemo kako je gospodin Lazović, iza koje i danas stoji DPS, govorio o tim ljudima. Istog momenta kad smo saznali da je došao Belivuk i njegov drug Miljković, koji su nama poznati, naravno, sektoru za borbu protiv organizovanog kriminala, mi smo sve što treba uradili u tom momentu, znači i njihove domaćine i njih doveli u odeljenje bezbjednosti Kotor, obavili informativne razgovore sa njima, tražili da nam kažu razloge njihovog dolaska i oni
lice koja jesu iz pripadnici organizovanih kriminalnih grupa ili vođe pojedinih grupa koje su nama bezbjedonosno interesantne, prilikom dolaska, ako nijesu neprijatelji Crne Gore, nema potrebe da mi od bilo koga strahujemo kada dođe u Crnu Goru. Biće, naravno, biće pod prismotrom pripadnika sektora za borbu protiv organizovanog kriminala 24 sata i naravno da ćemo ih u svakom pokušaju u dijelu da krenu u neku kriminalnu aktivnost osujetiti. Kao što vidite da smo i ove koji su ovdje naši stanovnici i naši građani. Prema tome, onu strukturu stanovništva, odnosno građana koji pripadaju organizovanim kriminalnim grupama, a nemamo podatke da su bilo kako nastrojeni negativno prema Crnoj Gori, nema potrebe da strahujemo. Ja bih zamolio vas, medije, bih zamolio da malo više prostora dajete naučnicima, omladini, sportistima. Ovih dana ste napravili od Bijele Vuka i od Miljkovića i od bilo kojeg drugog hajduke koji treba da zastraše Crnu Goru u bilo kome. Crnu Goru neće niko zastrašiti, to vam odgovorno tvrdim, dokle smo mi tu. Evo, gospodine Rakočeviću, čujemo vas. Da li mislite da bi bilo bolje da su se crnogorski mediji, vijesti, da su poslušali savjet gospodina Lazovića, da su podlegli ovim zvaničnim istinama, da smo pravili intervjue sa naučnicima, sportistima, akademcima, a da smo prihvatili ovo što nam je servirano, da su, kako kaže gospodin Lazović, Belivuk i Miljković, zapravo ljudi koji na rukama imaju krv troje crnogorskih državljana. Evo sad ću vam reći, Petre, potpuno otvoren. Nekad radite, dijelite kancelariju sa kolegom, pa nemate informacije. Znate, ja u ovog čovjeka i u sve te, to su sve ljudi sa kojima smo radili, ja vjerujte, u to što sam znao o njima, povjerio bi im sve što imam. Dakle, niko od nas pomisliti mogao nije da bilo šta sumnjivo može biti. A što ih onda brane sad i nakon što znaju? Naravno, kad dolazite do informacija, vi morate da se prilagođavate onome što znate o nečem. Onda neke ucijenjene glave koje ih brane i sad nakon što znaju ko su ljudi kojima su bila otvorena vrata dođu u Crnu Goru. Kada znaju da nije bilo tajnih agenata, kada čitamo prepisku sina gospodina Lazovića, operativca tajne i javne policije sa šefovima organizovanih kriminalnih grupa, koji im šalje poruku, putujte sigurno sa SBPOK-om kroz Crnu Goru. Nema problema. Da, ali molim vas, ovo je vrlo važno, ovo što ste prije pokrenuli kao pitanje, što je inače i internacionalno veoma značajno, pravo javnosti da zna. Dakle, novinare niko niti smije, niti može da ućutka. A s druge strane, vrlo osjetljiva stvar. Zna uvaženi kolega Medović koji je ekspert za ovu oblast, dakle imamo krivični postupak i se dijeli na dva dijela. Dakle, jedna je tajna, istraga je potpuno tajna. Dakle, to je vrlo važno. Koga to zavezuje? E, molim vas, sad je ovo, Petar, vrlo važno. Zašto? I zaista, ne samo da nemam protiv, nego ovo što kaže kolega, ohrabruje novinare, jer oni su taj ključni korektor koji daje doprinos i razvoju društva i otklanjanju anomalije i tako dalje. Ali to ono što prepoznaju prosto i evropski standard i tako dalje, jeste opasnost kao i u drugim oblastima od selektivnosti ili onog što prosto nema integralnog prikazivanja određenog događaja i činjenica i tako dalje. Ne u zloj namjer, daleko od toga greš se dešava i tome sliče. Vidimo da nam je servirana lažna slika i cilj je bio da se te lažne slike razobličavaju. E sad, o čemu se ovdje radi? Šta je meni, dakle, pored naravno tog nespornog prioriteta koji je jedan eurocent zloupotrebio, koji bilo šta protipravno, protizakonito, on mora da odgovara. I tu dilemu, ja mislim, niko razumno ne može tu imati dilemu. Međutim, ovdje je vrlo važno upravo da izbjegnemo ono što je, nada se, teški anahronizam ostao za uvijek iza nas.
osvetnički pristup. Samo kroz jedan detalj, molim vas. Ne, ne, budite konkretni, ne znam kako u kom smislu. U kom smislu? Da je višestruki ubica, vi morate da poštujete, dakle, upravo prezumpciju nevinosti i da se prema njima... Razvojite, kakve ima veze specijalno državno tužilaštvo ili tužilaštvo sa postupanjem medija? Ne medija. Mediji rade za sebe. Recite nam konkretno, kao profesor krivičnog prava, gdje je i na koji način tužilaštvo povrijedilo prava ovih ljudi koji su procesuirani? Recite mi jednu stvar. Sad ću vam reći. Reću redu, molim vas. Nezamislivo, govori kao bivši operativac, nezamislivo je da bilo ko zna osim nas, tad kad nije tužilaštvo, tužilaštvo je kasnije preuzeo, kad neko lice lišavamo slobode. Znate li da su se okolni iz grada snimali pretres u Vasuku? Da su svi gledali, snimali telefonima. Ja sam to jutro... Što je pretres bio takav kakav je bio? Molim se, samo da vam kažem, samo da... Potpuno nespotrebno. Petre, dozvolite... Žena mora da prisustuje pretresu. Dozvolite, dakle, sve te radnje mogu i moraju i treba da su odradili krajnje civilizovane. Šta hoću da kažem? Imate, dakle, to je jedna od lekcija koju decenijama i radio sam i predajem studentima. Dakle, kod lišenja slobode, kao jedne faktičke radnje, vi imate jedno pravilo, recimo, kad lice lišavate slobode, da mu stavite lisice na ruke. I to ne ono naprijed, nego pozadje, ako ćemo pravilno da radimo, sa jednim vrlo važnim brojem izuzetaka. To je kad su u pitanju djeca, kad su u pitanju stara lica ili starija, znači sva lica iznad 6 godina, od njima lica i u 8. deceniji. Kad su u pitanju bolesna lica, kad su u pitanju, recimo, žene, pogotovo u stanju graviditeta i tako dalje. Šta je? I mi smo imali, i ministre smo lišavali slobode i tako dalje. Šta je falo da u civilu se to uradi ljudski prije svega? Nije fino vidjeti... Stanice, mi sad pričavamo o nekoj kozmetici. Pored činjenice da je šefica ASK-a osumnjičena Agencija za sprečavanje korupcije. Da je nanijela štetu od 60.000 eura. Vijest bi bila i da je nanijela štetu, navodno, od 6 eura. Tako je, slažem se potpuno. Da je šef siva eminencije javne i tajne policije na čelu organizovane kriminalne grupe. Da je bivši glavni specijalni tužilac dio organizovane kriminalne grupe. Da je bivši šef policije dio organizovane kriminalne grupe. Da se umješam, Petre. Da je Vesna Medenica, čelnica tužilaštva, čelnica prva dama pravosuđa, tako su je zvali. Dio organizovane kriminalne grupe. Iako nas je 2000 i neki ubeđivala da u Crnoj Gori nema organizovanog kriminala. Zašto pričate o finesama, a ne o suštini? I šta mora biti prioritet tužilaštva u takvoj zatečenoj situaciji? Izvolite. Ajde, reći, ajde. Samo kratko, mislim da nijesu finese, nego su vrlo ozbiljne poruke. Ako gospođu Perović, zbog, kako saznajemo, varijabila, evo, saznali smo da nije kilometraža, da su u pitanju varijabile. A podsjetiću, kad su u pitanju varijabile, imamo bivšeg ministra unutrašnjih poslova Filipa Đujića, 1.350.000 varijabila, čak i onim službenicima policije koji su bili neraspoređeni. Imamo, pomenuli ste i vi, varijabile u radioteleviziji Crne Gore, imamo, čini mi se, sad je nekih 100.000 varijabila u Centralnoj banci i tako dalje i tako dalje. Tu nemamo spektakularnih hapšenja. Budžetska inspekcija, izvinite. Tu nema, ali imamo, recimo, dupla negativna mišljenja DRI-a, čak i u Ministarstvu financija, dok je Milojko Spajić bio ministar, pa imamo CEDIS, pa imamo Fond zdravstva gospodina Šćekića, 90 miliona eura, pa imamo ovo gospodina Perunovića, što je 18.000 eura, kocka ono Vulkanusa od državnog novca i tako dalje. Šta sam htio da kažem kad su u pitanju lisice? Gospođa Perović se kao žena dovodi u specijalni SPO sa lisicama na rukama. Gospodin Katnić se kao čovjek od 72 godine koji je prije mjesec dana imao plućni infarkt dovodi sa lisicama na rukama. 67. Izvinjavam se, 67. Ali, Milo Božović u SPO, da li zbog toga što je prijatelj gospodina Šukovića, ušeta kao momčić, nasmijan, bez lisica na rukama. Ja s toga ne sećam. Ja sam to provjerao kako je izašao. E, kako je izašao? To je druga stvar kako je izašao. Druga stvar kako je izašao. Druga stvar kako je bila... Ako ćemo tako da gledamo kako je gospođa Perović izašla posle 2 dana, a gdje je gospodin Božović tako? Dakle, šalje se vrlo ozbiljna poruka. Gospodin Božović kao pripadnik aktuelne vlasti i kao blizak čovjek gospodinu Šukoviću, što je tek problematično,
može da ušeta u SPO kao sumnjičeno lice bez lisica na rukama? Ne znate li je bio sumnjičeno lice? Evo, danas znamo. Bože, došao. Danas znamo i da je gospođa Perović uhapšena. Ja se sjećam i da je gospođa Perović jedno vrijeme skupa s advokatom stajala ispred zgrade, prisustvovala pretresu automobila, da je tek je poslije lišenja. Kako je prije lišenja slobode? Ali je vrlo evidentna poruka. Ne, on je doveden u SPO. On je doveden u SPO isto kao i oni. Aha, bez lisica na rukama, a evo, jednu ženu... A izašao s lisicama na rukama. To je druga priča. Hajde, izvolite. Evo, želim da kažem, u kontekstu cijele ove priče, imam potrebu da sam prevashodno advokat i branilac sam mnogih okrivljenih, pa čak i u ovim predmetima i nikome ne bih želio da narušim tu pretpostavku nevinosti i svim tim ljudima želim da se uspješno brane. Čak želim da i taj... I da imaju prostor da se brane. Prekine taj štrajk glađu jer on je za sebe govorio da je on jedan od najstarijih aktivnih pravnika, tako je volio da kaže, i da se svoje vijeće prenese u sudnicu i da se uspješno brane. Šta, upravo ovu ulogu medija. Sjećate se državnog udara. Mislim da je najveći doprinos razobličavanju tog postupka učinila ta transparentnost i direktni prenosi tih suđenja. Meni je u nekom krivičnom pravnom smislu bio to najlakši predmet. Ja tu nisam imao šta da branim. On je bio tenzičan. On je bio onako pod pritiskom i isijavanje straha i advokati su tretirani kao zavjerenici. Mnogi su se plašili da sjede s nama. Čak smo i bili izloženi određenim provokacijama da budemo isprovocirani da nešto, da budemo dovedeni u zonu krivično-pravne odgovornosti, ali to ćemo možda jednog dana o tome pričati, nije to sad ni bitno. Ali, upravo ta transparentnost, direktni prenosi su razobličili taj postupak, to je javnost gledala. To su građani gledali i vidjeli su, građani nisu naivni, oni da su vidjeli neki dokaz konkretni, neku poruku, bočnu prema okrivljenima, komunikaciju, sastanak. Imali smo jednog svjedoka, saradnika, osuđenog ubicu, isto karikaturalnog svjedoka. Tako da ta transparentnost je nama pomogla. Tako da bi ja preporučio i želio bi da svi ovi ljudi koji su sad procesirani, da isto bude direktni prenos. Ali mislim, jedinici nije dozvoljeno. Pa evo, ja se zalažem da bude direktni prenos. A sad, ovi postupci su proizvod određenih novih dokaza koji se dobiju putem međunarodne te saradnje Europola. Ja kao advokat sam protivnik tih dokaza. Tih Sky prepiska može da bude i fingirana, možete da dajete sebi preveliki značaj objektivno da ono što pišete nije istina, da sebe veličate, ali ako se to naravno dokaže sa drugim događajima, to dobija na snazi. Ja kao branilac ću da se borim protiv tih dokaza, ali ti dokazi su jednostavno promijenili ovu sudsku scenu, pravosudnu scenu u Crnoj Gori. I da nije bilo te saradnje od ovih postupaka, vjerovatno ne bi bilo ništa. Prema tome, a na samim suđenjima, direktnim, ljudi se brane, može će građani vidjeti i mislim da bi to bilo djelotvorno za neku katarzu cijelokupnog društva. Dozvolite mi samo jedan minut da uporedimo recimo atmosferu danas i 2016. kada je bio aktualan državni. Samo mi dajte jedan trenutak. Danas imamo Vrhovno državno tužilaštvo koje upozorava sve javne aktere da se uzdrže od komentara. Imamo specijalno državno tužilaštvo koje je vrlo limitirano na kašičicu, daje informaciju i citira samo detalje koje su već upisali u naredbi za sprovođenje istrage. Imamo tužilački savjet koji također poziva na uzdržanost. Hajde da se podsjetimo, budući da sad recimo iz DPS-a vi tvrdite da su gospodin Katnić i gospodin Lazović nameti harange, da im se krše procesna prava, da se selektivno procesuraju. Kako se gospodin Katnić, evo u ovom studiju, izjašnjavao na temu državnog udara 4 dana poslije 16. oktobra, izbornog dana, kada nas je o državnom udaru, da vas podsjetim, obavijestio, znate ko? Televizija Pink. Hajde da čujemo. Da li je gospodin Katnić tada poštovao princip prezumpcija nevinosti i na koji način se izjasnio o onome što se dešavalo 16. oktobra, a što se u međuvremenu
raspalo na razne načine, evo sad imamo ponovno suđenje. Molim samo režiju da emituje taj prilog, znači katni izdržavni udar, to je prilog broj 11. Mi smo došli do dokaza nepobitnih da postoji osnovana sumnja da je ova teroristička grupa uz primjenu sindre i oružja, prolivanje nevine krvi u Crnoj Gori, prije svega građana i korišćenja građana u oružane sukobe, što nije zapamćeno, htjela da uđe u Skupštinu Crne Gore, zauzme Skupštinu Crne Gore, zarobi njenog legitimnog premijera i da drži tu Skupštinu Crne Gore pod svoje okrilje i pod svoju komandu i pod svoju nadležnost do, kako oni kažu, im stigne druga pomoć. A planirano je bilo da sukcesivno grupe ulaze u Crnoj Gori, zavisno od odvijanja situacije. I ja o tome govorim. Da se ubaci oružje, da se ubaci 50 automatskih pušaka i 3.500 metaka, dakle, za ovo oružje, da se ubace i druge grupe koje bi ušle sa svojim oružjem koje inače koriste u svojim profesionalnim aktivnostima. Oružje je uništeno na bezbednoj lokaciji van Crne Gore. Ja imam dokaze. Dobro. I ja sa svojim, dakle, profesionalnom i ličnom čašću odgovaram za to. Do sada u praksi ovako brzo, efikasno i bez kapi prolivene krvi ne postoji na zemljinoj kugli da su lišeni slobode određene strukture ovakvog tipa i ove namjere. Evo, čuli smo kako se govorilo o državnom udaru 4 dana nakon što nas je Pink tokom izbornog dana obavijestio o tome. Čuli smo javnu tvrdnju, gospodina Katnića, da imaju, postoje dokazi o uništenom oružju na teritoriji Kosova, je li tako? Ili gdje god. Imali tih dokaza u poslu? Pa evo ovako, da se samo osvrnem ovo. Moram da kažem da je nama branijucima iskreno najveći saveznik bio Milivoje Katnić. Mi smo se radovali njegovim istupima u samoj sudnici jer on je uvijek davao autogolove. Ako nešto izjavite, mora da ima nekako logično utemeljenje i uporište. On, njegove izjave su bile jednostavno parodija i fantastične, ovako i veoma zanimljive i komične. S druge strane, on u toj represiji i u toj svojoj agresivnosti i u tome što mi nismo imali povjerenje u instituciju, mi smo mogli i htjeli smo da predložimo, to sam rekao u jednoj emisiji, upravo da se zaroni, da se specijalci uđu u to jezero Gazivode, ali mi nismo imali povjerenje u instituciju jer smo se bojali da tu istu noć neko ne pošalje, baci nekakav metal, ne znam, par pušaka i da se postigne nekakva medijska senzacija. Jednostavno, kad vi nemate povjerenje u instituciju, u tužilaštvu, to je nevjerovatno. Zašto tužilaštvo to samo nije uradili ponovno? Pa naravno, ali znali su da tamo nema ništa. Zbog toga nisu da su to uradili. E sad, moram da vas zamolim. Govorimo o čovjeku koji je trenutno u štrajku glađu. Da. Već danima. Koji je javno zaprijetio da će štrajkovati glađu do smrti. I to, u svakom slučaju, komplikuje ovu priču. I za tužilaštvo, i za pravosuđe. Čak je rekao, i ukoliko budem ostao bez svijesti, čim se povratim, nastavit ću istim putem. S druge strane, postoji javni pritisak, protesti se organizuju da se tom čovjeku omogući da se brani sa slobode. Čuli smo Vukasa Radonjića koji kaže su ucijeni ima li pritvorskog osnova ili nema i na kraju krajeva mi ne odlučujemo o tome. Koliko je ovo jedna kompleksna, specifična situacija i šta vi mislite na tu temu? Ja ću vam dati svoje precizno mišljenje. Mislim da ovaj postupak protiv Milivoja Katnića nije politički proces koji često proizvodi tu vrstu reakcije štrajka glađu. Ako se sjećam upravo u predvečeri ovog državnog udara, ili ja mislim da je već počeo, on je predlogom da se stavi u zatvor poslanik Medojević bez skidanja imuniteta, što je bio skandal, i to zbog toga što nije htio da otkrije izvor. To je bila jedna zanimljiva norma
da ako neće svjedok da svjedoči, da može biti stavljen u zatvor. I ona je imala svoju logiku i utemeljenje. Međutim, gospodin Medojević je 25 puta, ja sam bio svaki put sa njim, uvijek svjedočio i davao podatke, ali nije htio da otkrije izvor svojih podataka. I on je zbog toga što nije htio da otkrije izvor, iako je opisivao precizno čovjeka koji mu daje opisno podatke, stavljen je u zatvor, što je bilo nevjerovatno. I tada je gospodin Medojević štrajkovao glađu, bio 13 dana i to je dalo rezultate, ali uz pomoć međunarodnog faktora. Tu ću biti otvoren. Da su naše institucije radile, ko zna koliko bi ostao i plus, na kraju su tražili izlaz da se ta norma izbriše, ne da se to proglasi protivustavnim djelovanjem, no da se nekako nađe modus vivendi da se ta norma iz Zakona o krivičnom postupku eliminiše. E sad, ovo je pritisak gospodina Katića legitiman. Ja ne bih volio da se njemu zdravlje naruši do te mjere da ugrozi svoj život. Ali takvo ponašanje ne bi smjelo da dovede do nekog neosnovanja puštanja iz pritvora ako ne postoje razlozi. Jer onda bi na taj način mogao štrajkovati vlađu i mene moraju pušti. Mislim, ako postoje zakonski razlozi, pravna sredstva, ja to pozdravljam. Ali ako vi nemate izlaz, drugi, bez to, to je meni dosta problematično. Mada, veoma je nezahvalno, znači nečiji je život... Evo govorimo o tome, želim da čujem i vas, šta mislite na tu temu. S jedne strane imamo jedan radikalan potez bivšeg glavnog specijalnog tužioca koji je rekao idem do kraja, s druge strane imate tužilaštvo i sud koji vraljaju neke pravne razloge za određivanje pritvora, gdje vi njaginjete u čitavoj ovoj priči, da li bi trebalo izaći u susret zahtjevima pojedinih grupa koji traže puštanje iz pritvora po svaku cijenu, ili mislite da je to ovo o čemu govori i gospodin Medojević, marš sa dvije oštrice, jer će onda svi krenuti da štrajkuju i vlađu. Da, upravo ste, ali ovo zaista treba posmatrati principijalno i na nivou zakona prije svega. O čemu se ovdje radi? Dakle, ovdje se upravo postavlja pitanje što je kod nas, ne od juče, odavno pritvor, to je najteža mjera za ubeđenje prisutstva u krivičnom postupku, shvaćeno kao kazna. Dakle, kod nas je već ugašena osoba kad mu se stave lisici i odredi pritvor. Tu više nema ništa drugo. E sad, šta je ovdje važno? Znate, uvijek je, i to je ključ, dakle, ne ugroziti zdravlje i život i pritvornog lica, bilo kog lica. Dakle, i tu se ključno pitanje postavlja. Kad imamo 7 mjera koje su alternativa pritvoru, vrlo efikasne. Dakle, nemate ni jedan element koji bi bio ugrožen kad se tiče opstrukcije istrage, uticaja na svjedoke, ponavljanje krivičnog djela, bjegstva i tako dalje. Dakle, kroz tu kumulaciju više mjera da ostvarite isti cilj. Ja sam moram da vas pitan kako nam se onda desilo da nam se Marović smije iz Beograda i da nam za Kovačevićem, direktorom katastra, treba da odgovara onaj ko je bio dužan da vodi račun o tom. A gospodin Katnić je bio odgovoran za gospodina Marovića. Kogod daje da mi iz kuće, što se kaže, mora do... Dakle, ili se... Sinu mu je već zastarila kazna. Nažalost, i to su veliki propusti. Dakle, šta je ključno? Dosledno i principijelno sprovedite zakon. A jel čujete da tužilaštvo ima nedoumice u vezi, recimo, neujednačene sudske prakse vezano za prihvatanje ili neprihvatanje jemstva? Zar ne vidite da tužilaštvo zapravo poručuje da i dalje operišu u jednom poluzarobljenom pravosudnom sistemu gdje sumnjaju da su mnogi još na nekoj vezi sa strukturama protiv kojih bi tužilaštvo trebalo da se bori? Ključni princip vladavine prava je jednako postupanje u istim situacijama. Ukoliko nema tu jednačnu praksu, onda govorimo o jednoj... Pa kako onda tumačite to da recimo šef OKG-a izlazi sa nižim jemstvom, a član OKG-a sa više ponuđenih para ostaje u pritvoru? To šalje jednu lošu poruku. Dakle, to u osnovi se radi o pravnoj nesigurnosti. Dakle, čak i u diskriminaciji. Pa razumijete li vi onda
situaciju u kojoj se nalazi specijalno državno tužilaštvo među institucijama kojima su do juče rukovodili ljudi koji su sada na njihovoj meti i koji su zadužili more ljudi u toj vertikali ispod njih. Ja govorim principijalno da su to... Dakle, jedno je princip, drugo je realnost, gospodine. Samo da vam kažem, jedna lasta ne čini proljeće. Vi, dakle, ukoliko sinhronizovano ne rade svi državni organi, prije svega u interesu ostvarivanja pravde. Pa šta, preporučujete da se sinhronizuju ozdravljeni dijelovi sistema sa bolesnim? Tu mora nešto da se reže, gospodine, to se ne sinhronizuje. Šta je ključno? Svak je podložan preispitivanju svojih odluka i onoga što radi. Dakle, ja samo, i to je potpuno logično, insistiramo na pojačanu odgovornost. A što je onda čitava buna oko toga što preispitujemo, recimo, odluke bivšeg glavnog specijalnog tužioca? Ne znam ko može to da problematizuje. Evo DPS. Kažu da je to taj tužilac koji je otvorio kampanju na... Gospodin Komić, u policiji izgleda sve dozvoljno. Kod nas je politika jedna kaljuga gdje vi možete prosto u interesu, dakle, političkom sticanju određenih poena, to više, mislim da gotovo niko ozbiljno ne shvata. Ali pravo je nešto vrlo ozbiljno, pogotovo krivično pravo, i tu je ključno da se pridržavate Ustava, zakona i međunarodnih standarda. Dobro. Dakle, može, izvolite. Samo kratko za pritvor. Bojim se da vrlo često zanemarujemo stav 4 člana 30 Ustava, koji kaže trajanje pritvora mora biti svedeno na najkraće moguće vrijeme. A šta nama praksa pokazuje? Praksa pokazuje da mi imamo više primjera kada Ustavni sud za pojedince čak i više puta obara pritvorski osnov, da se ljudi i dalje drže u pritvoru. I da budem krajnje korektan, da ne pominjem nikoga sa, ajde, ove strane. Ustavni sud je dosudio da je Rade Milošević neosnovano boravio u pritvoru jedan vremenski period. Kada govorimo o tome, ne smijemo dakle zaboraviti ovaj stav 4 člana 30 Ustava. Činjenica je da neko stupi u štrajk glađu. Ne, naravno da ne, ali ja mislim... I treba da bude pritisak se sagleda da li ima načina da se tome čovjeku obezbili i da se brani sa slobode, zašto da ne. I sa aspekta poštovanja zakona, ali prije svega sa onog ljudskog aspekta, ja mislim da mi ne smijemo dozvoliti da nam bilo ko, bio to Milivoje Katnić ili sutra neko drugi, umre u pritvoru. Miško, što ti misliš? Ja mislim da to prije svega ne smije dozvoliti zatvorska uprava, koja je apsolutno odgovorna za bilo što se dešava u zatvoru. Mi smo saznali da je čovjek koji je optužen za ubistvo policajca Šćekića, koji je već 18 godina u pritvoru, da štrajkuje glađu već 30 i nešto dana. I to je neki razlog da prije svega zatvorska uprava i medicinsko osoblje koje tamo radi vodi računa o zdravlju tih ljudi. Oni su sami sebe doveli u tu situaciju odlukom da stupaju što je glađu, bilo opravdano ili ne, bilo iz bilo kojih razloga, ali zatvorska uprava i medicinsko osoblje moraju da reaguje ako je tim ljudima ugroženo zdravlje i oni moraju biti... Ali ne mogu reagovati na silu, mogu reagovati tako ukoliko ti ljudi budu u nesvjesnom stanju pa da ih oporavim, ali gospodin Katnić već kaže, čim dođe zdravoj svijesti... Ali to je opet govor, ja govorim o proceduri, znači oni moraju takvu osobu da daju odgovarajuću medicinsku njegu, ako ne mogu tamo da je pruže, da je pruže tamo gdje mogu da je pruže. Jer su oni odgovorni za zdravlje i život tih osoba koji su u njihovoj... Ali i pored te medicinske... Imamo slučajeve, gospođa Medeljica je bila u KBC-u, ali u pritvoru, sa policajcem ispred. Gospodin Beljević je isto tako bio u KBC-u. Oni nisu štrajkovali glađu, ali su imali pogoršano zdravlje. Meni je vrlo žao što gospodin Katnić štrajkuje glađu. Ja sam komunicirao s njim službeno dok sam bio u ranijem periodu glavni odgovorni urednik. Ja se bojim da je on odlučio upravo ovo što piše u ovom pismu. I to je još jedan razlog da uprava za izvršenje krivičnih sankcija, u stvari ljudi u istražnom zatvoru, da posebno povedu računa o tome. Jer bi to bio
velika sramota za državu da se njemu tamo nešto desi. To ne znači da se ja zalažem da se on pusti da se brani sa slobode, nego onako kako ovi naši sudovi, kakvi god da su, odluče da li je osnovano da on bude u pritvoru, bilo u Spužu ili u KBC-u ili negdje, nego, znači, ako a možda ako bi bilo redi da što piše, mislim, kolumnista Vukašin Obradović, bude više oni koji apeluju na gospodina Katnića da odustane od toga i da se živ, zdrav, sposoban, pravno trezven, brani od ovih sumnji i optužbi koje mu se stavljaju na teret. Idemo na još jedan blok reklama i onda idemo na završne riječi. Ponovo smo u studiju, gledajte, završni su emisije naslovljene Revanšizam ili Ruka pravde. Govorili smo o optužbama na račun specijalnog državnog tužilaštva da se ponašaju selektivno, da revanšistički i da djeluju po nalogu novih vlasti. Uparili smo to sa informacijama sa terena, sa osnovanosti, osnovanih sumnji i optužbi koji se stavljaju na teret ljudima koje gone. Kakav bi zaključak vi izveli, gospodine Rakočeviću, budući da se nekako stiče utisak da kako se zakuca na čija vrata, tako se čovjek kuknjava. U frontu smo imali maltene blokadu Budve, iz URES su govorili kad je uhapšen Rade Milošević u početku u montaži, poslije su premirili. Iz DPS-a su uglavnom do sada govorili polako da se obezbijede procesna prava i sad se već promijenila ploča. Šta je vaš zaključak? Vrlo kratko. Dakle, kogod se ogriješio o zakon, on ima strah, taj urođeni strah da može biti otkriven. I uopšte, vjerujte, prema tome... Pričate li to o gospodinu Đukanoviću? Ne, nikad ne prejudicira stvar. Daleko od toga. Bilo ko daje, apsolutno, nije važno, dakle, ime i prezime, nego u radnjama, da li su stekli uslovi za izvršenje ili da li su... Neki ljudi s imenom i prezimenom daju intervjue poslednjih dana. Ja čak i ne želim da... Ne valja opet targetiranje vrlo opasno. Bilo koga, molim vas. I onda... I pominjanje krvne osvete. Apsolutno. I dakle, i onda se neki način obezvredi rad... Iskaj tužilaca. Apsolutno neprihvatljivo, krajnje. Šta je moj zaključak? Dozvolimo konačno da pravosuđe radi svoj posao, dakle, nepristrasno i profesionalno. Da stvorimo im uslove za rad, prije svega. Uslove za rad, materijalnu sigurnost i tako dalje, a političare da zamolimo da konačno ne vrše neprimjeren uticaj i pritisak na rad državnih organa, prevashodno tužilaštva, sudova i tako dalje. Dobro. Mislimo i na političare, posebno aktuelne vlasti, koji su, ponavljam još jednom, koristili tužilačke aktivnosti da beru bodove, da se... Tužilačke bojni da prisvajaju rezultate. Jeste, da prisvajaju rezultate. Izvolite. Pa evo, dakle, za kraj, kao i na početku, da nadležni državni organi profesionalno, odgovorno, u skladu sa zakonima, rade svoj posao, da osim ovih slučajeva koje sam naveo, nezaboraveni slučaj rudnika uglja i štete od oko 60 miliona, nabavku trajekta i gospodina Bazovića i Mikijelja, Skype prepiske o nabavci kalašnjikova za potrebe Srpske pravoslavne crkve u susret parlamentarnim izborima 2020. Dakle, da svim stranama, svim slučajevima, u svim slučajevima postupaju profesionalno i nepristrasno. Mi političari da dobro vodimo računa šta ćemo govoriti i na koji način da se suzdržimo u mjeri mogućeg od bilo kojeg uticaja neprimjerenog na nadležne državne organe. Isto kao što važi za nas, važi i za medije da nastave da se bavi svojim poslom, da nastave da se bave istraživačkim radom koji je vrlo koristan, ali da imaju na umu i onu jednu normu iz novinarskog kodeksa da je suđenje putem medija svetogrđe.
Miško? Ako gospodin Zivović misli da vi jeste sude... Ne, generalno na sve medije. Nisam nikoga targetirao. Ok, sve razumijem, ali ja volim konkretno. Znači, ostao sam vam dužan za tvrdnju da samo jedna novinarka ima Sky aplikaciju, što apsolutno nije tačno, prije svega. Jer su i drugi mediji objavljivali priče sa... Mislim da ovo za Kalašnjikove niste objavili, a isto je Sky. Zato što mislim da nam nije bilo. Zato što te nismo imali. E, interesantno. A zašto ovi drugi nemaju ovo što mi imamo? I to je vrlo interesantno. I meni je to vrlo interesantno. Znači neka sprega sa izvorima iz SDT-a i iz istrage. Ja mogu da kažem da postoji vaša sprega sa mafijom, po istom principu. Možete. Eto. Ali ja neću. A javnost neka sudi. Ali ja neću to da kažem. I šta je argumentovanje? Ali vi nemate argumenata za to. Nikakvih. Imate samo viziju. Odakle vam onda informacije? A ja ne mogu da vam kažem odakle nam informacije. Odakle nam aplikacije. Ja sam rekao na početku, mi to radimo dobro, mi to radimo najbolje u Crnoj Gori. Naša novinarka Jelena Jovanović radi to najbolje. I onda kad se nekim ljudima ne sviđa to što ona objavljuje, što vijesti objavljuju, onda kažu da je ona dio ovog klana, da radi za ovaj klan. To kaže Sky. Ne kaže Sky. To kaže Sky. To ne kaže Sky. Pogrešno ste obavješteni, pogrešne stvari čitate u drugim medijima. Znači, vodite računa, vi ste političar, ja sam sit toga da političari optuže nekoga za bilo šta i onda kaže to je politička izjava. Nije to politička izjava. To je ugrožavanje bezbjednosti novinara. Znači, ako imate neke dokaze, što bi rekli... Samo izvinite, samo izvinite. Kad vi iz Kaja nešto za nekoga objavljujete, to nije ugrožavanje bezbjednosti te osobe, a kada neki transkripti iz Kaja izađu za novinarku, onda je to ugrožavanje bezbjednosti. Ne, ja ne govorim to. Ja govorim kad ljudi kažu da je ne u Skaju, nego kažu u saopštenju vaše kolege 30-godišnjaka iz DPS-a. Ne, mislim i na vas, jer ste vi s njima bili 30 godina. Znači, kad oni kažu... Pa i vi ste nekad s njima bili. I vi ste bili... Ja nisam nikad bio. Mislim na mediji. Mnogo prije nego što sam ja bio. Ne, mediji nekad nije bio s njima. Ne, ne. I osnovan, znamo dobro kako. Ne. Tako da više tu žala ide na vas nego na mediji. Ne, ne, to nije tačno. Vjerujte mi, potpuno tačno. Ne bojte se gledati političkim izjavama, nego posebno kad optužujete novinare da su, ja govorim svojim političarima, osim koje vi, da... Završne riči nisu baš predviđene za stavljanje rasprave. Ali trebalo je prije ovo. Ali, znači, to je ugrožavanje bezbjednosti novinara. I to je neprihvatljivo. Izvolite. Pa evo, na kraju moram, na kraju ništa nam preostaje, moramo da vraćamo povjerenje u instituciju, da ih osnažujemo, da ih jačamo i da prevashodno u sudstvo i tužilaštvo i da vraćamo... I da čistimo instituciju. I da povećavamo stepen vladavine prava i podižemo pravnu sigurnost građana na dobrobit svih nas. Hvala vam još jednom, hvala svima na učešću u ovoj emisiji. Toliko je li korektno o raspravi, možda se priča i kada stavovi nisu isti. Jeste, dobro. Sve u redu, hvala vam najljepše, hvala još jednom, hvala vam na povjerenju. Idu u praznici, ali mi se vidimo narednog četvrtka.